Poslušajte sljedeći hadis koji je zabilježio imam Ahmed u Musnedu, Ibn Hibban i drugi, od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhu. I ovo dobro neka poslušaju oni koji su nemali prema namazu. Nadam se da će ove riječi doći do onih koji su nemali namazu, koji se još uvijek dvoume, koji ne klanjaju, koji gledaju druge dok klanjaju, oni sjede. Dobro se zapitajte u kojem safu stojite. Dobro se zapitajte kako ćete položiti račun na sudnjem danu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, kaže jednog dana je Abdullah ibn Amr, kaže jednog dana je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo namaz. Pa kaže men hafaza alejha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah. Kaže onaj ko bude čuvao namaz, ko bude klanjao, to će mu biti svjetlo i dokaz i spas na sudnjem danu. وَمَنْ لَمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا. A onaj ko ne bude čuvao namaz, ko ne bude klanjao, لَمْ تَكُنْ لَهُ نُورًا وَلَا بُرْهَانًا وَلَا نَجَاتًا. Takav neće imati ni svjetlo, ni dokaz, ni spas na sudnjem danu. وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا قَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَأُبَيْ بْنَ خَلَفَ. I na sudnjem danu će biti proživljen sa Karunom i Faraonom i Hamanom, koje je Allah subhanahu wa ta'ala utjerao u zemlju ili neki od njih je potopio. I Ubejom ibn Halefom, kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao faraonom ovog ummeta. Sa takvim ljudima će onaj koji ne bude klanjao proživljen biti na sudnjem danu. Na sudnjem danu će biti proživljen sa Karunom i Faraonom i sa Hamanom i sa Ubejom ibn Halefom. Neka se zapita onaj koji ne klanja, sa kime će biti proživljen na sudnjem danu. I neka se zapita da li je to radi čega odgađaš namaz ili ostavljaš namaz, da li je to vrijedno ovakve kazne na sudnjem danu. Da li je to vrijedno ovakve kazne, da li je to vrijedno vječne patnje u džehennemu, da nas Allah sačuva. Zapitaj se da li imaš izgleda, da li imaš nade na sudnjem danu kada dođeš, kada drugi dođu sa namazom, a ti si došao sa nulom. Došao si sa ogovaranjem, došao si sa bludom, došao si sa alkoholom, došao si sa krađom, dok su drugi došli sa namazom. Ako vjeruješ u Allaha, ako vjeruješ u Boga, zapitaj se. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadithu kojeg je zabilježio ima Muslim od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma, kaže inna bejna l'abdi wa bejna l'kufri wa širki tarku salah. Zaista je između roba i kufra, nevjerstva i širka, to da ostavi namaz. To je krajnja granica, osnova. Kada ostaviš namaz, rastao si se sa svojom vjerom. Zapitaj se. Zaista je između roba, između kufra i širka, to je ta granica, namaz. Ako ostaviš namaz, ušao si, prešao si na drugu stranu.